Ni danas se epidemiološka situacija u Srpskoj ne poboljšava. Od 638 testiranih osoba, 112 je pozitivno na virus korona, a dvije osobe su preminule. U Federaciji troje preminulih i 169 novozaraženih. Zaražen je i lider HDZ-a BiH Dragan Čović. Poslednja 24 sata nisu donijela poboljšanje epidemiološke situacije u Srpskoj i dalje je procenat novozaraženih nešto ispod 20%. Najveći broj pozitivnih na virus korona i danas je u Banja Luci, a prate je Bijeljina i Prnjavor. Situacija u Bijeljini je sve teža, naročito jer veliki broj opština gravitira bolnici Sveti Vračevi, kaže VD direktora bolnice, zbog čega su tražili da se epidemiološke mjere provode ili da se dodatno pooštre u svim opštinama zbog prevelikog pritiska na zdravstveni sistem. Naši kapaciteti su popunjeni preko 70% i mi moramo svi dati sve od sebe u narednom periodu da situacija ostane pod kontrolom. Naša COVID bolnica otežano radi, zaposleni u COVID bolnici već su na ivici snage, mi moramo u narednom periodu imati pomoć od svih. Skok broja novozaraženih zabilježen je i u Prnjavoru. Prvi put je 10 pozitivnih na koronavirus za 24 sata. Opštinski krizni štab će morati da reaguje ako se epidemiološka situacija bude pogoršavala, kaže načelnik opštine. Ono što ćemo razmotriti jeste narednih dana, ukoliko situacija bude se nastavila kretati u smjeru kako je to zadnjih 7 dana, da ćemo morati pooštravati određene mjere, ali evo moj apel i ovom prilikom na građane da zaista situaciju shvate ozbiljnom i da se pokušaju ponašati onako kako je to bilo i ranijih dana. Ono što sam uvjeren jeste da ukoliko se budemo ponašali u skladu sa mjerama koje je trenutno na snazi, da neće doći do širenja epidemije dalje i da možda nećemo morati posezati za nekim novim mjerama. U Nevesinju je situacija dobra, sa 5 novozaraženih, kažu iz opštine, apeluju na građane da se pridržavaju mjera. Svi oboljeli su lakše kliničke slike, iako 10 pacijenata imamo koji su hospitalizovani, ali srećom i na sreću i svih i rodbine i svih tih pacijenata, oni nisu životno ugroženi, tako da možemo reći da je epidemiološka situacija u našem gradu dobra. U Palama je situacija pod kontrolom, kažu iz opštine, ali u upravi imaju jednu osobu pozitivnu na koronavirus, zbog čega je i načelnik u samoizolaciji. Radi se o članu kabineta najužem i zbog toga ćemo u ovih narednih nekoliko dana svoje najuže saradnike staviti u samoizolaciju do testiranja ili eventualnih pojava kakvih simptoma. U svakom slučaju opštinska uprava će raditi dalje. U posljednja 24 sata registrovana su i dva smrtna slučaja u Srpskoj kod kojih je potvrđeno prisustvo novog virusa korona. U Federaciji je troje preminulih u posljednjem danu, a 169 novozaraženih od 768 testiranih. Među zaraženima je i lider HDZ-a Dragan Čović sa blagom kliničkom slikom, kako je saopšteno iz njegovog kabineta. U Brčkom novih 10 inficiranih.